Institucije kulture u Mostaru i sadržaj koji nude neminovno su u srazmjeri sa materijalnim mogućnostima grada i kantona. Ali čak i u takvim trenutno prilično nezavidnim materijalnim pa i kadrovskim prilikama, itekako je vidljiv napor i entuzijazam kulturnih poslenika da kreiraju nove inicijative i sadržaje na ovdašnjim kulturnim pozornicama. Ovako je na današnjem zajedničkom sastanku predstavnika gradske uprave, nadležnog kantonalnog ministarstva, mostarskih opština, Centra za kulturu i Savjeta za kulturu grada, Muzičkog centra Pavaroti, uz prisustvo većeg broja direktora institucije iz oblasti kulture, ocijenjen sadašnji trenutak u djelatnostima kulture. Iz izvještaja o radu pojedinih institucija i ustanova kulture uočljiv je napor da se postiže kvalitet više, ali je opšti utisak da se mora uspostaviti kvalitetni tokovi financijske podrške kulturnim programima i sadržajima koji će biti na nivou kulturnih potreba i očekivanja građana Mostara i šire. Dogradonačelnik Mostara Safet Oručević i sam se u svom osvrtu na kulturne tokove založio za izdašniju materijalnu podršku ustanovama, sadržajima i programima koji će kantonalnom središtu udahnuti onaj prepoznatljivi duh, po čemu se Mostar uvijek izdvajao i bio jedinstven. Učesnici ovog sastanka založili su se za ključne prioritetne akcije u oblasti kulture, među kojima je podrška saniranju teške situacije u Narodnom pozorištu, koje ove godine obilježava 50 godina postojanja, zatim Lutkarskom pozorištu, Arhivu Hercegovine, Narodnoj biblioteci i brojnim drugim ustanovama koje su informisale o svom radu i najprioritetnijim potrebama. Predsjednik Savjeta za kulturu grada Alija Behram i direktor Centra za kulturu Jelka Kebo založili su se za izdašniju podršku projektu Mostarskog kulturnog ljeta, zatim definisanju osnivača i uslova za rad gradskog hora i ansambla nacionalnih i internacionalnih igara i pjesama Kamarad, čiji će osnivač biti Centar za kulturu. Dogovorene su i aktivnosti oko realizacije odluke o književnoj nagradi Aleksa Šantić. Sve te inicijative na ovom sastanku dobile su punu podršku. Zatraženo je također da sve institucije kulture u gradu, uključujući i Muzički centar Pavaroti i druge, koordiniraju svoje programe i sadržaje preko Centra za kulturu, kako bi se obogatio kulturni program u gradu i izbjegla preklapanja termina kulturnih događaja. Savjet za kulturu će narednih dana izaći i sa prijedlogom sadržaja ovogodišnjeg Mostarskog kulturnog ljeta, a bit će definisani i ključni ovogodišnji programi i kulturni sadržaj. Na današnjem sastanku čula se i informacija da bi svjetski čuveni tenor Luciano Pavarotti tokom ljeta trebao ponovo biti gost Mostara i muzičkog centra koji nosi njegovo ime.